Koliki su padileti ove noći? Ne znamo. Ali možemo osjetiti makar trunku te milosti koju Allah Dželešanu u ovoj noći spušta na vjernike i vjernice, pa gdje oni bili. Večeras u svim našim džamijama u Bosni i Hercegovini naša braća i sestre u cijelom islamskom svijetu, tamo gdje mira ima, a molimo Allaha Dželešanu za mir, jer ovo je noć mira, provodimo ibadet. Želimo sebi posvijestiti ono s čime je došao vjerovjesnik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A došao je kao milost ljudima. Rahmeten min rabbik innehu huve semiul alim, kaže u ovoj prvoj suri, suri At-Tur. Allah je takve poslanika poslao kao rahmet. I znamo da Kur'an za njega kaže vena etsalake illa rahmeta min rahmeta. Ovo je noć rahmeta također. Noć gufrana, noć rahmeta, noć oslobađanja od vatre. Jer kažu Allah Dželešanu, hadis kudusi, kaže ima li ikoga u ovoj noći da mi se dobrom približi. Onaj ko dolazi s dobrom, kaže Allah, neka mi se približi, a onaj ko u ovoj noći dolazi s tom, neka se udara. Neka se udara. Braćo i sestre, uvjetite ovu noć onako kako je Hazreti Aisha, kako smo čuli od naše kafiza. Onako kako je Hazreti Aisha pitala Allahu poslanika, a on je rahmet naš. On je rahmet nama poznao. Allahumma inneke abdukum, tuhibbul afve fa'fu anhu. Gospodaru moj, ti si onaj koji praštaš, voliš da praštaš. Pa mi oprosti. Nema ni jednog od nas ovdje u ovoj džami. Da njegova pleća nisu natoverna velikim teretom. Oslobodite svoje terete. Skinite svoje terete sa svojih leđa. Skinite ih domov, Allahu Dželešanu. Olakšajte sebe.